ne postoji plan B. Dakle, Crna Gora je veoma jasno trasirala svoj put europske i euroatlantske integracije, ostvarila je članstvo u NATO i grabi ispred drugih aspiranata u procesu pregovora ka članstvu u Europskoj uniji. Tačno je to što ste kazali. Jasno sam upozorio da bi Balkan morao da bude zona primarne odgovornosti Europske i Euroatlantske zajednice. Zašto? Jer smo geografski dio Europe. I opet zašto? Zato što smo dio Euroatlantskog sistema vrijednosti. To valjda ne treba nikome dokazivati. Također, kazao sam da su se pojavili novi igrači na geopolitičkoj sceni i da moramo otvorenih očiju gledati da je prva faza geopolitičke arhitekture završena padom Berlinskog zida, da se sada završava druga faza u kojoj smo imali samo jednu supersilu i da sada počinje treća faza. Iako ne vidimo, iako ne gledamo na to otvorenim očima, onda će nam se dogoditi vrlo neprijatna iznenađenja. Prema tome, i Rusija, i Kina, i drugi traže svoje mjesto na Balkanu. Koliko će tog mjesta dobiti, zavisi od toga koliko će im prepustiti Evropska unija i NATO. I to je moj prije svega poziv Evropskoj uniji i NATO-u da rade svoj posao na tom prostoru. Dakle, da ne ponavljamo samo da su vrata otvorena, jer da smo mi na taj poziv htjeli da prođemo kroz našu istoriju, mi bi već prošli. Mi nismo prolazili kroz ta vrata, mi smo najčešće prolazili glavom kroz zid, plaćajući dramatične cijene u pogledu zaostajanja za Europom, dakle u pogledu životnog standarda. Danas je potrebno imati jasnu politiku podsticaja Zapadnom Balkanu da prođe kroz vrata Evropske i Euroatlantske integracije. I finalno, dakle, tačno je da smo uzeli kredit kojim gradimo autoput. Mogao bih sad da vam govorim detaljnije, ali neću. Dakle, nije bilo ni prostora za dilemu da li odabrati tu ili neku drugu ponudu. Toliko je bila superiorna ponuda koju smo dobili od kineskog partnera. I to je, između ostalog, sastavni dio ovog odgovora o kojem sam vam kazao. Zašto te uslove nama i drugima na Balkanu nije ponudio, recimo, IBRD? Ili zašto ih nije ponudila Evropska investiciona banka? Zašto ih je ponudila kineska Export-Import banka? Dakle, Kina je ušla u onaj prostor koji je Evropa ostavila praznim. I završno, dakle, što se tiče duga, oko toga se jako puno špekuliše, nema nikakvog problema sa dugom. Crnogorski dug je i dalje ispod 70%, dakle, jeste izdat 60% koji je definisan maastrichtskim kriterijima, ali s obzirom da je dug ispod 70% GDP-a, to znači da je ispod vjerovatno onoga što je dug u 2/3 članica Evropske unije, dakle, samo se sada naglašava problem Crne Gore. I tačno je, dakle, i time finalno završavam, nedavno se prvostepeno završio jedan sudski proces. Taj sudski proces se odnosio na pokušaj nasilnog svrgavanja vlasti u Crnoj Gori u oktobru 2016. godine, da bi se onemogućio naš napredak ka članstvu u NATO. Sastavni dio te zavjere su bili i ljudi čije legitimacije nedvosmisleno govore o tome da su pripadnici određenih državnih struktura Rusije. Mi, naravno, nijesmo izricali ocjene da li je država Rusija neposredno u to umješana ili ne, jer nemamo ono što bi bili nedvosmisleni dokazi za sudski proces i nisu neophodni. Imamo nedvosmislene dokaze da su ova dvojica ljudi sa tim legitimacijama u tome učestvovali i logično je da budu osuđeni. Treba nastaviti sa doslednom implementacijom strategije Ujedinjenja Evrope. Mislim da treba nedvosmisleno učiniti vjerodostojnom doglednu perspektivu svih zemalja Zapadnog Balkana u Evropskoj uniji. Sve ostalo smatram potpuno pogrešnom politikom. Dakle, ja ne mislim da treba kreirati prečice da bi neko došao do članstva u Evropskoj uniji, a da prethodno ne realizuje reforme i ne ispuni standarde. Ali jednako tako upozoravam da Evropska unija mora voditi računa i o reformskom procesu, i o usvajanju standarda, i o geopolitičkim aspektima ovog pitanja. Dakle, ne očekujem da nam neko kaže sada, te i te godine ćete biti članica. Ali još manje očekujem da nam kažu ono što su nam rekli prije neku godinu. U sljedećih 5 godina nećete biti. Ili da nam kažu sad nije na dnevnom redu proširenje zato što je na dnevnom redu konsolidacija.
postojeće Evrope. To je poziv svima onima koji žele da zavedu Zapadni Balkan, da još jednom izgubi vrijeme, kreirajući, dakle, neku iluziju o alternativnoj perspektivi. Pokušavam da dokučim tu alternativnu perspektivu. Ne vidim ni elemente te ponude. Dakle, sve što vidim danas na sceni, na Zapadnom Balkanu, kroz penetraciju interesa trećih zemalja na Zapadnom Balkanu, to je zapravo pokušaj rušenja evropske perspektive Zapadnog Balkana, pokušaj rušenja koncepta Ujedinjene Evrope i pokušaj rušenja evropskog sistema vrijednosti. Nema alternativne ponude. Ja nijesam zastupnik monopola, bilo kojeg. Ne bi mi nimalo smetalo da čujem i neku alternativnu ponudu. Nema je. Mi danas imamo ovo i ako Evropska unija ne reaguje i ako Evropska unija ne prepozna kao svoj interes da bez zastoja nastavi proces integracije Zapadnog Balkana, onda mora biti svjesna da preuzima odgovornost za ustupanje svoje prioritetne zone interesima zemalja koje nastupaju sa platformi suprotstavljenih evropskom sistemu vrijednosti. Hvala.